Viši srpski obaveštajac Slavko Nikić tvrdi da je njegovoj porodici ugrožena bezbjednost i da su ljudi iz Crne Gore pokušali da ga ubiju na Pupinovom mostu u Beogradu da bi spriječili da svjedoči u slučaju državni udar. Putem videolinka danas je poručio da ne priznaje ni slovo iz iskaza pred specijalnim tužilaštvom u Beogradu iz decembra 2016. kada je detaljno opisao susrete sa Ananijem Nikićem jer mu zapisnik tada navodno nije prezentovan niti ga je potpisao. Istakao je i da snimak nije autentičan, već skraćen što je bio razlog da ne odgovori na dobar dio pitanja tužioca Saše Čađenovića, za kog je kazao da je obmanuo crnogorsku javnost kada je kazao da je prisustvovao njegovom saslušanju u Beogradu. Optužio ga je i da je tako ugrozio bezbjednost njegove porodice. Moja porodica je završila u bolnicu posle fukarluka koji je gospodin Čađenović sproveo nad mojom kućom i mojom porodicom. A to ćemo se on i ja crnogorski raskrstiti kad tad. Jeste vi svjesni što ste sad izgovorili, Nikić? Tako da ne, nisam mu obećao crni barjak kao što je Katnić obećao. Ne možete tako da govorite, oduzimam vam riječ. Na većinu pitanja tužioca Čađenovića, koja su se odnosila na susret sa Ananijem Nikićem, svjedok je odgovarao da je zaboravio mnoge detalje i da ne razumije pitanja. Na sastanku koji se održao na Pupinovom mostu, ko je prisustvovao? Prisustvovao je jedan vaš agent koji se lažno predstavljao da je Rus, inače Crnogorac po mojoj pretpostavci, neki od lokalnih tu saradnika, neke službe. Da li mu je ta osoba koja se predstavljala kao Rus govorila koje specijalne zadatke obavlja? Ne sećam se, junački Čađenoviću, te Nikiću. Kada je sudija Mugoša konstatovala da Nikić ne želi da odgovara na postavljena pitanja tužioca, donijela je odluku da se presluša njegov iskaz pred Srpskim specijalnim tužilaštvom iz decembra 2016. Nakon preslušavanja, glavni specijalni tužilac je konstatovao. Ovaj iskaz je dat detaljno i primjećujem da je njemu Ananije Nikić saopštio da radi za FSB i zadatke i potrebe koje ima u tom pravcu da saopštio u vezi događaja koji su se zbili 16. ili trebali da se zbio, srećom nijesu 16. oktobra 2016. godine. S druge strane, advokati odbrane tražili su da se snimak saslušanja izuzme iz spisa predmeta jer njegovo preslušavanje nije bilo po zakonu. Vijeće je moglo odlučiti o reprodukovanju ovoga snimka samo u skladu sa članom 357 i 356 zakonika o krivičnom postupku, a u skladu sa članom 212 stav 9, gdje se navodi da se snimci ne mogu javno prikazivati bez prethodno pribavljene pisane saglasnosti stranaka i učesnika snimljene radnje. Suđenje se nastavlja sutra.